Šemsuddin Hajdić i njegova porodica iz Gračanice do svoje kuće i pomoćnih objekata ne mogu doći, kako kažu normalno. Dijela puta kojim se moglo doći do kuće automobilom više nema, kao ni mosta koji je olakšavao jedini normalan pristup. Poplave i klizišta u maju i avgustu 2014. godine su nosile sve pred sobom, pa tako i prilazni most koji više nikada nije izgrađen. Tada sam ja ostao bez prilaza svom stambenom objektu. Tražio sam od opštinskih službi, od drugih nadležnosti u opštini, čak i od načelnika da mi pomogne u rješavanju ovog mog problema. Međutim, već 5 punih godina ja se borim. Budući da do kuće dolazi okolnim putem, problem nastaje posebno u zimskom periodu kada je potrebna nabavka ogrjevnog materijala, jer pojedine komšije ne dozvoljavaju prolazak putničkih ni teretnih vozila preko svojih parcela. Čak sam jednom prilikom molio ih dole šta da ja u slučaju imam problem sa zapaljenjem stambenog objekta ili da imam nekog bolesnog u porodici gdje treba da stigne vozilo hitne pomoći. Međutim, oni su kazali, riješit će se. I tako punih 5 godina. Hajdić i vlasnici još 13 okolnih parcela, na kojima nema stambenih objekata, čekaju rješavanje ovog problema. Situaciju dodatno usložnjava i parcela koju vlasnik ne želi prodati. Pošto je samo njegov objekat na tom dijelu izgrađen i on je usamljen, mi ne možemo da proglasimo opšti interes u ovom slučaju, pa da idemo na zvančno izuzimanje predviđenih puteva regulacionim planom, koji zahtijevaju dosta sredstava. Što se tiče regulisanja korita rijeke Sokoluše, planirane su određene aktivnosti u narednom periodu za koje je potrebno izdvojiti značajna novčana sredstva, nakon čega će uslijediti i postavljanje mosta. I dalje ćemo to tražiti rješenje i raditi ako bude moguće u nekim razumnim novčanim sredstvima koje općina Gračanica može izdvojiti, mi ćemo to pitanje riješiti. Izgleda da je Šemsuddinu Hajdiću, njegovoj porodici i vlasnicima još 13 okolnih parcela. Ostao samo helikopter ili neko drugo vazduhoplovno sredstvo kako bi se mogli prebaciti do svojih objekata.